Imunizacija protiv koronavirusa u Staropazovačkoj opštini protiče po planu i prioritetnim grupama koje je ustanovio Institut za javno zdravlje Batut. Prethodnih dana na dnevnom nivou Sinopharm vakcinu je primilo i do 200 sugrađana. Primio se vakcinu, koja vakcina, ne razumije se u to, ali verujem u zdravstvo. Koja bude, tu sam i tako napisala, nisam tražila posebno, nego koja bude. Sad se nadam da će to biti sigurnije, da nećemo biti sad toliko izloženi COVID-u i da ćemo na ovaj način što pre izaći iz ove krize. Prema rečima direktorke Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, juče je u COVID ambulanti pregledano oko 90 pacijenata, od kojih je 60% bilo kontrolnih pregleda. Testirano je juče ukupno 37 pacijenata brzim antigenskim testom, od tih 37 pacijenata 6 je bilo pozitivno. Primećuje se, znači, blagi i, što mene posebno raduje, kontinuirani pad pozitivnih pacijenata. Vakcinu kineskog proizvođača danas je primio i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Mislim da je svejedno da sve vakcine negdje imaju slične, da su sve dobre, da je važno se vakcinisati, da kad uspemo da vakcinišemo jedan određeni broj stanovništva, da će tada i virus nestati. To je moje mišljenje, moj stav, i zato preporučujem pogotovo starijim građanima da se vakcinišu, da to ništa nije strašno, da ništa ne boli. Konačno kažem da se zaštitimo od ovog što nam je bila velika nepoznanica i što nam je stvaralo probleme godinu dana. Sistem e-uprave upućuje sve građane Staropazovačke opštine na vakcinaciju u Dom zdravlja u Staroj Pazovi, a ukoliko se ukaže potreba za otvaranjem COVID punktova u Novoj Pazovi i Starim Banovcima, Dom zdravlja je spreman da vrši imunizaciju i u tim naseljima.